Tako da prosvjetici ja svjetloj prečovjeki, jako da vidjat dobra je djela tvoja i proslavljat Oca našego, i že jest na nebesje, svegdan i njej prisno, i u vijeki njeko. Amin. Bogorodicu i uvek Djevu Mariju sa svima svetima,
sami sebe jedni drugi i sam život svoj, Hristu Bogu predajmo. Jako ti utješacija, blaženi kroci, jako ti naslijedje zemlju, blaženi ačuši, žažuši pravdi, jako ti nasitjacija. Blaženi milostivi, jako ti pomilovani budući.
pomjanim ja Gospodivo, carstvi Tvoje. Blaženi čisti se, Voskresi iz mrtvih, tvoj oči
I vo svijek blago je pospješenje,
na vragi že pobjedu i odoljenije, i sohrani jego na mnoga ljeta. Braćo, Hristo
je mir naš, koji jedne i druge sastavi, ujedno i razruši pregradu koja je rastavljala, to je neprijateljstvo, ukinuši telom svoj zakon sa njegovim zapovestima i propisima, da opasadu samome sebi i od jednoga novoga čoveka, stvarajući mir i da pomiri sa, sa Bogom i jedne i druge u jednom tijelu krstom, ubivši neprijateljstvo na njemu. I on došavši, blagovesti mir vama koji ste daleko i onima koji su blizu, jer kroz njega imamo i jedni i drugi pristup kao Otcu i jednom duhu. Tako dakle, niste više stranci ni došljaci, nego ste sugrađani sveti i domaći Boži, nazidani na temelju apostola i proroka, deg je ugaoni kamen, sam Isus Hristos, na kome je sva građevina, plod skladno spojena, raste u hram sveti u Gospodu, u kome se i vi zajedno ugrađujete u obitavalište Božije, u duhu.
a kada dođe u kuću, ne dade nikome da uđe, osim Petru i Jakovu i Jovanu, i dode vojčinu ocu i materi. I svi plakahu i jaukahu za njom, a on reče, ne plačite, nije umrla, nego spava. I podsmevahu mu se, znajući da je umrla, a on izgnavši sve, uze za ruku i zovnu govoreći, devojko, ustani. I povrati se duh njezin i vaskrse odmah, a on zapovedi da joj dadu da jede. I zaprepastiše se roditelji njezini, a on im zapovedi da nikome ne kazuju šta se dogodilo. Vjeri, blagovesti Bože. Gospodu se pomolimo. Gospodu pomiluj.
spasi, pomiluj i sačuvaj nas Bože, blagodaću Tvojom. Opet i opet u miru, Gospodu se pomolimo. Zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas Bože, blagodaću Tvojom. Thank you.
carstvo svome, svakda, sada i u vekove vekova. Arhijerejstvo Tvoje, da pomene Gospodom u carstvu svome, svakda, sada i u vekove vekova. Svjatješe, patrijarha i oca našega Irineja, visoko preosvećena arhijepiskope mitropoliti, episkope crkve Božije i sav sveštenik lid, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda, sada i u vekove vekova. Arhijerejstvo Tvoje, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda, sada i da pomene Gospod Bog u carstvu svome svakda, sada i uvek i u vekove vekova. Novopostavljenog starešina ovoga svetog hrama protosinđela Zakariju sa bratijom, sveštenstvom, članovima crkvenog odbora i sa njihovim porodicama da pomene Gospod Bog u carstvu svome svakda, sada i uvek i vekova. Sve bolesnike, paćenike, sužnje, izgnanike i sve one kojima je potrebna milost Božja i pomoć, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, bolesne sluge Božje, igumana Justina, Simeonu, Lazara, Milicu, Veru, Anku, Svetozara, Dragoslavu, Olgu, Snežanu, Vojku, Biljanu, Ljiljanu, sve one pomenute na svetom predloženju, sve one za koje se molimo, sve one koje svako od vas ima na umu, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, dušu pokojni slugu Božjeku do dana do današnjeg dana, svih upokojnih episkopa Timoških, svih upokojnih osnivača Titora, priložnika sveštenoslužitelja ovog svetog hrama i novopredstavljene sluge Božje Milinko i Tomislava i sve pomenute na svetom predloženju, da pomene Gospod Bog u carstvu svome svakda, sada i uvek i vekove vekova. Vas i sve pravoslavne hrišćane, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda, sada i uvek i vekove vekova. Gospodi pomiluj, da si izbavio svake nevolje, gde opasnosti, gde svoje.
sobe, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomili. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas Bože, blagodaću Tvoju. Gospodi pomili. Sam dan, sam šet, svet, miran i bezgrešan, Gospoda molimo. Odaj, Gospodi. Anđela mira, veno, vođu čuvara, duši te na naših od Gospoda molimo. Odaj, Gospodi. Oprošte, prošli grehove i sagrešenja naših od Gospoda molimo. Gospoda molimo. Odaj, Gospodi. Ostalo vreme života svoga u miru i pokajanju da provedemo. Gospoda molimo. Odaj, Gospodi. Kraj života našega da bude hrišćanski, bez bola, neplosti, da mira i da dobar ovog dana da strašno Hristovom sudu molimo. Odaj, Gospodi. Pomenuši presvetu, prečistu, predavoslovenu, slavnu Maričicu našu Bogorodicu i uvek Djevu Mariju sa svima svetima, sami sebe jedni drugi i sami od svoj, Hristu Bogu predajmo. Thank you.
Oh.
Thank you.
mnoge radosti i radosti koje nas, ako Bog da, očekuju u
sveštenog i svetog perioda, jer upravo ovaj period jeste naše vojno poprište u duhovnoj borbi. Kako nam Gospod uvek daruje u tim našim malim iskušenjima, koja nisu mala za svakog pojedinačno, već su njemu upravo najveće. U tim iskušenjima i borbama i posebnim periodima Gospod nam daruje posebnu i blagodat da bismo sve to mogli hrabro, dostojanstveno da podnesemo. I vi ste ovde blagosloveni dolaskom ove prelepe ikone Presvete Bogorodice Koločke, koje je na dar eparhiji Timočkoj darivao manastir Hilandar i monah Jovan. Monah Jovan koji je Srbin poreklom, ali je već više od 20 godina u Rusiji, u ruskom manastiru u gradu Samari. I njegovim pregalaštvom i blagoslovom manastira Hilandara ova ikona je darovana našoj eparhiji upravo na blagoslov, na molitvenu zaštitu, na molitven pokrov od strane Presvete Bogorodice i upravo vama, dragi Knjaževčani i dragi meštani, ako vas ima iz okolnih sela. Ova ikona je darovana da bude sa vama ovdje u ovome hramu Svetog Velikomučenika Georgija u toku Božićnog posta, da se pred njome molite, da molite Presvetu Bogorodicu i vam hrama za sve ono što je dobro i korisno za vaše spasenje, za sve ono što je dobro i korisno za vaše duhovno i telesno zdravlje. A upravo brinući se o vašem duhovnom i telesnom zdravlju, na prvom mjestu o duhovnom, jer to je i naše prizvanje kao sveštenog služitelja, upravo kako ste i čuli, je od pre neki dan za starešinu ovoga hrama postavljen, novo postavljeni starešina manastira Svete Trojice. Dakle, on je poslan i za starešinu ovoga hrama, gradskog hrama Svetog Velikomučenika Georgija, vama odnedavno poznati i prisutni protosinđel otac Zaharija, donedavni sabrat manastira Vukova. Smatramo i nadamo se da će njegovim prisustvom ovde i manastiru Svete Trojice duhovni život ovoga kraja samo da dobije na dogradnji u duhovnom smislu, da dobije na kvalitetu, da dobije na svežini u blagodati Duha Svetoga, da se ovde među vama, jer vi to zaslužujete kao narod Boži, nastavi ono što su i prethodni starešini otac Siniša i pre njega ovde činili za vas. A to je da vas prizovu ka Crkvi Hristovoj, da vas koji ovde živite na ovim prostorima vežu starešine ove crkve za samu crkvu, za svetu liturgiju, za bogosluženje, za duhovni život. I upravo se u ovome današnjem činu i projavljuje i potvrđuje ona evanđelska Hristova reč, da su uvek pre nas bili trudbenici koji su se trudili onoliko koliko su mogli, a mi smo u trud njihov ušli. To biva i za episkope, to biva i za monahe igumane, to biva i za starešine gradskih hramova, to biva za svakoga čoveka koji dolazi na neko novo mesto. Ali se, kao što rekao smo, nadamo da će ovo novo postavljenje biti svima vama na radost, na duhovno ukrepljenje i verujemo da ćete i u većem broju dolaziti na bogosluženja, obzirom da se nalazimo upravo i u periodu posta, kada je potrebno posebno da umnožimo naše molitve, zato što je to svešteni period i zato što su molitve ono što nas vezuje sa nebom i što nas vezuje sa Bogom. Kako nas vezuje za nebo, tako nam i sa neba nizvodi blagodat i milost Gospodnju. Presveta Bogorodica sa svetim velikomučenikom Georgijem, kome je ovaj hram posvećen, su dakle uvek sa vama. Ali je potrebno da i mi budemo sa svetima, da uvek budemo sa Bogom, jer nikad Bog nije ostavio čoveka, nego je čovek uvek ostavljao Boga
i ne samo da ga je ostavlja okretao leđa u nezainteresovanosti svojoj, nego je čak čovjek stigao do toga da je dizao ruku na Bogu, na Boga, pretio pesnicom ka nebu i na kraju taj isti čovjek je mnogo puta u istoriji raspinjao Hrista, raspinjao Boga i pljuvao onoga koji ga je stvorio. Takvom bezumlju se nisu ni životinje prepuštale, niti su stizale do takvog bezumlja, bezumlja kako je jedino sklono demonskom bogovorstvu. Ali mi koji smo u crkvi, treba, draga braće i sestre, da se borimo sa onim neprijateljem koji je prvenstveno iskonski naš neprijatelj. Jer ono što imamo u sebi sile da se gnevimo nekada, da se borimo i da se ljutimo, nije nam to Bog dao da se ljutimo na naše bližnje, prijatelje, rođake, srodnike, kolege. To nam je Bog dao silu da se ljutimo prvo na neprijatelje našeg spasenja, na đavo, da se ljutimo na greh, da se ljutimo na demone koji nas potiču na slabosti i strast. Na njih da se ljutimo, a ne na bližnje svoje. Ne na braću i sestre koje stoje pored nas levo i desno ili žive sa nama, i oni su također prizvani da naslede carstvo nebesko. Dakle, njih treba da volimo, u njima da prepoznajemo lik Božji i da se trudimo koliko i do nas stoji da oni krenu pravo putem Hristovog evanđelja. Kao što smo danas slušali u evanđelju, drago braću i sestre, desila su se dva čuda koje opisuje današnje začalo u Svetom evanđelju. A to je isceljenje krvotočive žene i isceljenje, odnosno vaskrsenje Jajirove kćeri. Dva čuda su se desila gde se u jednom čudu projavljuje vera one krvotočive žene koja je prišla Hristu, probila se kroz mnoštvo naroda i samo ga se dotakla, i odmah je stala njena dugogodišnja bolest i muka, to tečenje krvi. Tu imamo za pouku upravo na početku posta da nam je vera neophodna, da treba da verujemo u Boga ne samo kako veruju đavoli koji veruju u Boga i znaju da Bog postoji, ali neće da žive sa Bogom i po volji Božjoj. Potrebno je da u Boga verujemo i da Boga ljubimo, da Boga volimo, da činimo ono što nam zapoveda, zato što čineći to sami ćemo ostvariti ono što nam je dato i naznačeno da budemo članovi i nasljednici Carstva Nebeskog. Ako ostanemo samo na veri i kažemo da smo vernici, a dela evanđelska ne činimo, kakva nam je korist od toga? Da li bilo koji zanatlija može da bude dobar zanatlija ako ima samo reči hvale za sebe, a nema dela koja svedoče o njegovom majstorstvu i zanatstvu? Tako i mi kao hrišćani potrebno da delima potvrđujemo ono kako ustima ispovedamo i srcem verujemo. Ali da ne bude samo na veri našoj da je zasnovano naše spasenje i na našim delima, potvrđuje i drugo čudo Hristovo opisano u današnjem evanđelju, a to je vaskrsenje Jajirove kćeri. Dakle, Bog je taj koji čini čuda i kad mi toga nismo svesni. Čak i kada mi nećemo i kada ne želimo nešto i kad ne tražimo, Bog ipak svojim čudesnim promislom deluje i vaskrsava Jajirovu kćer. Eto posramljenje za sve one koji kažu da je sve ovo u što mi verujemo samo plod naše autosugestije, da je plod naše umišljene volje. Kako je umrla devojčica mogla svojom voljom da vaskrsne? Nikako, nego je vaskrsnuta silom živoga Boga, silom Gospoda našeg Isusa Hrista. Dakle, uz našu dobru volju, uz našu veru i ljubav prema Bogu, očekujemo i nadamo se milosti Božjoj, a onda će ona činiti čuda tamo gdje je to sveta volja Božja i gdje je nama na korist. Te tako i kod vas, draga braće i sestre, molite se Gospodu, volite Gospoda,
trudite se u onome što možete kao ljudi da ispunite, a Gospod će dodavati ono što ljudi nismo kadri da ostvarimo i onda ćemo videti slavu Gospodnju. Neka ste svi živi i zdravi i blagosloveni, neka vas Gospod utvrđuje u veri i ljubavi Božoj, neka vas blagosilje i daruje svakim dobrim duhovnim i telesnim zdravljem, a Gospod će umnožavati darove svoje u ovome hramu i na vernom narodu koji se Bogu moli. Još jednom na zdravlje i na spasenje. Sad se vidite za vašu. Thank you.